Da podsjetimo, ambrozija je korov koji se već decenijama širi i kod osetljivih osoba izaziva vrlo neprijatne alergijske reakcije. Ambrozija proizvodi veliku količinu polena koji je izuzetno jak alergen, sa simptomima poput kijanja, curenja nosa ili svraba očiju mogu se ispoljiti u svim životnim dobima. Pošto raste praktično svuda, na privatnim i javnim površinama, poljoprivrednom, šumskom i građevinskom zemljištu, odgovor na pitanje ko treba da uništava ambroziju veoma je jednostavan – svi. A za petak, 25. jul, najavljena je akcija mehaničkog uništavanja ambrozije na teritoriji gradske opštine Kostolac od strane izvođača privrednog društva Rio iz Kostolca. Lokacija gde će biti izvršeno košenje je kod stočne pijace, nedaleko od Minelove fabrike. Inače, najveće količine polena ambrozije očekuju se od sredine avgusta do sredine septembra.